Sa nama su ljudi iz kulturno-umetničkog društva Knešpolje iz Knežice, još jedni od učesnika ove predivne folklorne spotre. Dobar dan, dobrodošli. Šta možete nam kažete o svom društvu? Dobar dan, bolje vas našli. Pa, Kult Knešpolja Knežica je osnovano 1975. godine, trenutno broji oko 150 članova, raspoređeno je u 5 sekcija, 2 pjevačke grupe, muška pjevačka grupa i ženska pjevačka grupa i 3 folklorne grupe, mala, srednja i velika izvođačka grupa. Putovao sam po čitavoj Bosni i Hercegovini, Republici Srpskoj, Srbiji, Bugarskoj, Crnoj Gori, Makedoniji, Sloveniji, po raznim zemljama strani. Vidim da ste dosta pažnje posvetili svojim nošnjama. Kako dolazite do njih? Ko to pravi? Na osnovu kojih ideja, nacrta, nekih sačuvanih dokumenata? Pa to članovi KUD-a organizuju, opština malo pomogne sa novčanim sredstvom. Ovo je skoro zaštita nošnja. Prvi put danas igramo u novoj nošnji. Današnje